Bosna i Hercegovina je druga zemlja u svijetu po smrtnosti od posljedica virusa korona i prva u Evropi, pokazuju novi podaci istraživanja. Tokom posljednja 24 časa prijavljeno je još 967 novozaraženih te 15 preminulih lica. Bosna i Hercegovina postala je druga država u svijetu po smrtnosti od virusa korona. Ispred BiH je samo Peru. U Evropi, prema statistici World Mattersa, BiH je došla na 3134 smrtna slučaja na milion stanovnika, što je više od druge Mađarske. Struka upozorava da ukoliko u narednih 15 dana ne ostvarimo 60% vakcinisanih, od kolektivnog imuniteta nema ništa. Ja ne znam šta treba biti veći razlog od toga kad vam neko drag umre, onda ćete vi govoriti da ne valja ni vlada, ne valjaju stranke, ne valja zdravstvo, ne valja ništa, ali tom pričom vi nećete vratiti nazad tu osobu vama dragu koja je umrla od posljedica COVID-a. Hajmo mi da vakcinišemo 2/3 ljudi, to je naš cilj. U Republici Srpskoj 16. septembra posredstvom Instituta za javno zdravstvo isporučeno je 3279 vakcina, od čega 1642 se odnose na vakcinu prvom, a 1638 drugom dozom. Prema broju izdatih vakcina najviše je isporučeno u Banja Luku 605, Bijeljinu 281. Na području Dobojske opštine počela je vakcinacija u terenskim ambulantama. Došao sam da primim ovu vakcinu radi sebe, radi sigurnosti. Eto. Sama sam odlučila. Pa šta bude? Već u kući imam malo starije osoblje, roditelje, stari, on su vakcinisani, supruga koja je, da ne kažem, u teškom stanju pred operaciju za vađenje bubrega. Primam malog brata, zbog njega sam najviše se bojim da ne bi se nešto desilo, zato sam se odlučio. Revakcinacija građana koji su vakcinisani u svojim terenskim ambulantama bit će organizovana u terenskim ambulantama. Naravno, pri svakoj vakcinaciji građanin dobije potvrdu da je primio prvu dozu i na toj potvrdi je naglašeno koji je termin revakcinacije. Epidemiološka situacija u Gacku je zabrinjavajuća, navode ljekari. Među oboljelima je i jednomjesečna beba. U Bijeljinskoj bolnici upozoravaju na sve veći broj mlađih pacijenata. Karakteristika ovog talasa je i da imamo sve mlađu i mlađu populaciju, odnosno sve, što kažu već, maltene da nam je svakodnevno da imamo i 80. godišta koja su onako sa teškom kliničkom slikom, koja su hospitalizovana u našoj bolnici.